Не можеш і стоїти. Не можеш. Не можеш. Білайчерка. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم ثم ما بعد. Jučer smo govorili o nekoliko događaja. Posebno nas zanima hidža. Između ostalog što čovjek može uzeti kao pouku iz hidže jeste sljedeći. Ako nisi u stanju da izvršavaš svoje šerijatske obaveze, vađibe, vađib ti je da se iseliš iz mjesta gdje ti je to zabranjeno. U mjesto gdje ti je to olakšano. Tako da svako ko živi na zapadu ili u bilo kojoj zemlji, tvrdeći kako ne može radi svog posla obaviti džumu ili namaze na vrijeme, ili neki od drugih islamskih obaveza, šta će vam mu reći? Bez ustručavanja. Paša moj reintegralni, bojrum tebi, tamo će ti je lakše. Ako nisi znao da uspostaviš stanje onako kako odgovara tvojoj vjeri, ne tebi, jer ti se uspostavio kako odgovara tebi, tvojom Jozefu, šefu i tako dalje. Ali nisi gledao na Allahu subhanahu wa ta'ala hator. Nego, budim tebi kod nas će ti biti malo lakše. Oni gdje možeš izvršavati islamske obaveze. Neko će reći, a šta ću za posao, nema posla, ekonomska kriza u Bosni pa još južnije, da ne govorim o Kosovo, Albaniji, Turskoj, molim? Da, porez i tako dalje. Uvijek isti odgovor. Onaj ko se Allaha subhanahu wa ta'ala boji, Allah će mu naći izlaza. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad je prešao iz Mekije u Medinu, je li im nešto falilo? Nije im falilo. Ali šta im je bilo bitnije? Bila im je bitnija vjerska sloboda. Druga pouka. Tvorevina islamske države. Da li biva nasilno, oružjem ili davom? Logično je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tvorio islamsku državu prelaskom u Medinu davom, što će mi šala biti iz narednih rečenica. Kojim ću šala govoriti. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je došao, najprije došao u Kuba. Abdurrahman ibn Uvejm kaže, čuli smo kako naši ljudi govore o dolasku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čuli smo da je izašao iz Mekije, čuli smo da je krenuo prema Medini. Klanjali smo, kaže Saba, i svako je očekivao kad će se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojaviti. Nismo, kaže, napuštali svoja mjesta. Iščekivali su poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zamislite sebe na poziciji da vi čekate Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer čuli ste o njemu, čovjek koji je uradio toliko 13 godina u davi, nosilac božanske objave i tako dalje. Iz ljubavi prema njemu očekivali su njegov dolazak. Nije to ono, druže Tito, maš u zastavama, kao što su mnogi činili, pioniri, crvendači, zelenbači i tako dalje. Ovo je bilo mnogo ljepše jer očekivao se čovjek od Allaha subhanahu wa ta'ala posla. Kaže, kada bi bilo vruće, mi bi se sakrili u hladovinu, ali nisu išli u kuće. Kada je dok malo zahladnilo, opet bismo izlazili očekujući ga, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, na jedan put smo čuli Jevreja kako govori, eto vam, ja bunej, Kajle, o sinovi Kajle, tako je nazivao Medinlije, eto vam vašeg djeda, hada džeddukum. Misli se na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zašto? Dok je djeda živ, babo se, šta, ne pita. Zato kaže, evo vam vašeg djeda, dakle onoga kojeg vi očekujete, onoga kojeg vi veličate, odnosno onoga kojega vi cijenite, poštujete. Nek crče. Onoga kojeg vi poštujete. Pa smo se, kaže, okupili oko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali nismo kaj znali ko je Ebu Bekr, ko je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Bile su istih godina,
dvije i po godine razlika između Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra. Bili su slični. Zatim, Ebu Bekri krio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bojeći da ga ovi ne sluše, jer poželili su, odnosno željeli su da ga susretnu. Kaže, pa Ebu Bekri polako otkrio svoj ogrtač, pa pokazao, onda smo kad je znali da je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, doček, pun želje i pun iščekivanja i slično. Završio se. Nakon Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, mi smo rekli da je ostao Alija radijallahu anhu, kako bi povratio dugove, kako bi povratio nemo jeste hemijske biće i večere, ja mislim opet dobit ćeš sendvic. Ako ta nova nije nahranila, hran ćete u studentskim domovima. Ostao je da povrati emanete, ostao je da vrati ono što je kod Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zadesilo se i tako dalje. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kažem, putio se i onda je došao u Kuba. Prvo što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učinio u Kuba jeste bila izgradnja mešhida. Postavio je osnove mešhida. To i jeste znak da kad na jednom mjestu se nađu muslimani da se gradi šta? Prvo džamija. Ono što mi se plavno svidilo u Olovskim lukama, kad krenem za Tuzlu, nemaju džamiju, postavili su oni mrtvu ploču tako zvanu. Ali prvo što se radi, napravo se munar. I znaš da će tu biti džamije. Jer kad se pravi džamija pa praviš ono građevinu, ha ne znaš, zgrada ko zgrada, jel? Ali se prvo napravili munar i mrtvu ploču krenji, pa će naknadno možda sljedeći godin šala na himala lakša praviti i džamiju. Vraća Turci. U Njemačkoj. Oni kaže, jedan mi je Efendija pričao, ako im se svidi neka zgrada, lokacija je tu, ko njih nema priče, može, ne može, koliko je. I ono što prvo radi šta? Islamski centar otvore. Islamski centar otvore. Dakle, mi, hoćemo, nećemo po 20 marke po 5 maraka, kada da imamo dobro priloga za džamiju, znaš, ali učinio sam dobro delo, dao sam 5 maraka. Dao sam 5 maraka. Iako džamija ukazuje... Aleikum salam. Napustajanje muslimana i tako da. S tim što kod nas funkcija džamije nema onu svoju funkciju koja je imala kod njih. Koja je imala kod njih, o čem ćemo inšala progovoriti, ako ne budemo govoriti, posjetimo pa ćemo spomenuti šta je značila džamija u njihovo vrijeme. Sva plemena koja su bila u Medini, došli su njihovi predstavnici, to je iz plemenske vođe, da ne kažemo poglavice, plemenske vođe došli su kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nudeći Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem boravak kod sebe. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem normalno dobio je Allah, odnosno molio Allah subhanahu wa ta'ala svima njima za dobro, pa je pustio devu, kako se zvala deva? Ka? Kasva. Pustio je Kasvu, da Kasva hodi, da traži mjesto gdje će Muhammed sallallahu alejhi ve sellem boraviti. Kaže, pa je došla kod mjesta gdje su danas vrata mešhida Allahovog poslanika džamije. To je, kaže, bilo mjesto dvojice dječaka od Beni Nadžara, od Sehla i Suhejla. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otkupio njihov imetak, njihovu zemlju, da bi na tom mjestu bila sagrađena džamija. Dok bi šta? Naši pristanici najviše volili da im je tim poklone. Samo daj, ti se bili na mom putu, daj džiž. Mame sallallahu alejhi ve sellem, iako je bio poslanik, nije htio učiniti nikome nepravdu, nije htio nečiji imetak uzeti, nego je otkupio od jetima njihovu zemlju i tu je napravio, sallallahu alejhi ve sellem, džamiju. Zatim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je svojom inicijativom podstakao sve oko sebe da gradi džamiju. Amar ibn Jasir je nosio po dvije cigle, odnosno po dva čerpića. Kao je Boži poslaniče, slomše me ovi sa čerpićom, kaže nosim, ubit će me u stvari. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, neće tebe ubiti čerpići, neće tebe ubiti tvoji ashabi, tvoji prijatelji, nego će tebe, kaže, ubiti odmetnuta skupina. Odmetnuta skupina, na koja se misli? Na Haridžije. I Haridžije su ga i ubile. Haridžije su ga i ubile, radijallahu anhu.
Nakon toga, dakle, u toku izgradnje džamije, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je odseo u kući Ebu Ajuba el-Ansarija. Ebu Ajub el-Ansari kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je izabrao da boravi u donjem dijelu kuće, a mi u gornjem. Dakle, imali su kuće na spratove. Isto kuće, oni koji su bili u Medini, imaju ostaci starih građevina, ali ono što je bilo u njihovom dobu, ništa nije ostalo. Jer to su bile kuće od zemlje, one su istopile od kiša i tokom vremena izmjena temperatura i sl. Ebu Ejub el-Ensari kaže, izabrao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bude u donjem dijelu kuće, mi u gornjem. Kaže, pa je to meni i umeju palo teško. Kaže, da mi budemo iznad poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa sam rekao, Boži poslanič, kaže, kad ti prešao gore, neugodno je kaj meni, mojoj ženi, da budem iznad tvoje glave. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, meni je lakše da ja budem u prizemlju. Lakše mi nek da ja hodim gore, da vas bih uzuri, ne idem gore dolje. Neko, kaže, neka mene je dolje. Ebu Ejub el-Ensari pripovijeda, pa kaže, pripremali smo hranu, pa bi slali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A onda ono što je ostalo, mi bismo sa onog mjesta gdje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jeo, mi bismo jeli želeći time beričet. Osim jednog dana kad je Ejub pripremila hranu i postala, on mislila da se nam nije dotakao. Pa smo se, kaže, prepali. Požurio sam, Boži poslaniče, zašto nisi jeo? U stvari, koji je razlog da nisi jeo? Jer nešto do nas kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije, nego ja ne volim ove dvije biljke. A koje su to biljke? Bijeli i crveni luk. Dakle, bilo je zašto, bijeli i crveni luk. Kod nas danas nema hrane bez bijelog i crvenog luka. Međutim, ovo Ibn Taymiyyah rahimehullah ta'ala uzima kao dokaz da ne može čovjek zabraniti drugima ono što on mrzi. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije volio bijeli crni luk, ali nije zabranio. Šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, a što se tiče tebe i tvoje hanume, jedite vas dva, ja neću. Ja neću. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, halal ti, jer ja ne volim govoriti prvo glagol, pa onda jel, činioca. On se ne kaže, ko bude jeo ovu biljku, nek se ne približuje našim musalama, našim džamijama. Jel haram jest bijeli luk ili crveni luk? Nije. Jel haram jest onu vrstu guštera što se jela u vrijeme Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Nije. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ja je ne volim. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije volio začetinu. I nije jeo začetinu. Postoji predaj da je jeo. Ali jel prevladavaju predaj da nije jeo, da nije volio. Zašto? Zato što zečice imaju mjesečnicu. Imam se da sam se gadilo. Nije volio zečiji meso. Ali ili ga zabranio? Nije. Međutim, problem je kod današnjih dajija, ako se nešto njima ne sviđa, haram, nije haram. Nije haram, nego reci, ja ne hajim. Ahmed ibn Hanbel, rahmehullah ta'ala, nije volio mnoge stvari, od kojih je bilo vješanje slika, levhi slika i ukrasa po zidovima. Bio je pozvan na, znate šta je sobet, na gozbu kod jednog od ljudi. Ahmed Rahmeula Tala je ušao, pa je vidio okačene, nećemo reći goblene, ali krpe, tako spominje se u predaji, okačene krpe, što su danas kod nas panel, vješaju se po zidovima, objesimo zastav, objesimo nešto po zidovima. Krenuo se i izašao. Čovjek je, dakle, vlasnik kuće je požurio. Šejh se okrenuo i mahnuo mu rukama u facu. Kao, nije mi ništa govorio, bio je ljut, nije ništa govorio. Imate ljudi kad su ljuti, nemojte im ništa govorio, pusti ga. Nek se smiri. Nek se smiri. Kad smiri, onda mu reci, halal, tu i tu skuriješ, prihvaće. U onom trenutku nemoj ga dirati. I kaže, Ahmed ibn Hanbel, rahmatullahi ta'ala, odmahnuo. Kao, pusti me, ne diraj me. Pa smo kad shvatili poslati, dakle, rečeno nam je da je, se ne sviđa ono što okače. Pa kaže, zašto vidim u tvojoj kući ukrase, poput ukrasa međusija. Jer, dakle, do običaja međusija je bilo da vješaju po zidovima krpe, goblene i tako dalje. Al Ahmed ibn Hanbel, u predaj stoji fekerehe, omrznulo mu je, mrzio je, smatrao je pokuđenim, ali ne kaže nigdje hareme, zabranio je. Dok kod nas, neko ne voli Teksas, kaže haram je nositi teksasne hlače. Nije haram i nositi. Ali ih je pokuđeno nost ako se čovjek poistovjećuje sa nevjernicima. Međutim, ako jedna stvar postane svojstvena muslimanima i nevjernicima ista stvar, nema pokuđenosti osim ako ne zapodire, odnosno ne zadire u šerijatski propis, a to jest da je usko, da je prekratko, to jest iznad koljena i tako dalje, tako dalje. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije zabranio jedenje, odnosno konzumaciju bijelog i crnog luka, nego je rekao
ja ih neću. I na tome se i završilo. Mame sam vam mame srna u prvoj hutbi, halalte zbog kašlja, mame sam srna u prvoj hutbi, obraćajući se ashabima, postakao ih je na bogobojaznost, kao je obično što je sunnet u hutbama. Zatim, upozorio je da opasnosti džehennema, o blagodatima dženneta, o ljubav jednih prema drugima i tako dalje. Također, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o stvari koje je učinio da, svojim dolaskom u Medinu, jeste bilo da je napravio ugovor sa Jevrejima. Ono na što je skrenuo pažnju sallallahu alejhi ve sellem, što se tiče Jevreja, jeste da ih je ostavio na njihovoj vjeri. Abu Zul, Mina, kad kažemo ostavio ih na njihovoj vjeri, odgovor svima onima koji kažu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nametnuo vjeru, tako? Nije nametao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikome vjeru, nego je ostavio Jevrije na njihove vjeri. Zatim, druga stvar, poklonio im je sigurnost. Odgovor svima onima koji kažu nametnuo im je džiziju. Nametnuo im je džiziju. Nije im nametnuo džiziju, nego propisao im je džiziju za uzvrat da budu šta? Zaštićen. Ali to je bilo što se tiče kasnijih Jevreja. Dakle, ovima je poklonio je sigurnost. Obavezao ih je na zajedničko davanje u slučaju ako neko napadne Medinu. To jest da muslimani i Jevreji zajedno plaćaju ratnu spremu u odbrani Medine. Zašto? Jer nalaziš se unutra, plaćaš zajedno sa mnom da bili zaštićeni. I četvrto, propisao je da bude svako kažnjen onaj ko opovrgne ili omalovažava ugovor. Sljedeće što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uradio u Medini jeste bilo bratimljenje. Ovdje je navedeno mnogo primjera, ja ih neću navoditi. Pobratimio je muhađire i ensarije. Prvobitno da bi ensarijama, da bi muhađirima olakšao to što se preselili iz svojeg grada u Medinu, iz Mekije u Medinu. Da bi im olakšao time što su ostavili svoje metke, ostavili su svoje kuće, neki su bili podijeljeni čak, odijeljeni su čak i bili od porodica, ostale su im porodice u Meki dok su došli oni u Medinu. Zatim, mnogo primjera, često se spominje i slučaj Abdurrahmana ibn Aufa, ne mogu se sjetiti Ensarije koji ga je kod sebi preuzeo, kad mu je ponudio da pusti svoju ženu, pa da nakon ide to ne uzme, pa mu je dao pola kuće, dao pola imek. Abdurrahman ibn Auf rekao, barakala fik, fi malki wa fi ahlik, neka lada ne brišta u tebi, tvoju porost, tvom imetku, pokaži mi gdje je pijaca, pa mu je pokazao i kaže, otišao je kupio je devu, a onda je skinuo je povodac, pa je prodao devu za iste pare, povodac mi je ostao resto, pa ga i njega prodao. Zatim, nakon Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem smrti, po 40 konja znali su da voze zlato od Abdurrahmana ibn Aufa, koliko je bio bogat. Ali prvo, kada bi dolazio u Medinu, šta bi radio? Trećinu bi davao kome? Davao bi potrebe, trećinu svog imetka davao bi majkama pravovjernih, jer je smatrao da je on najpreči da im pomaže, kao ashab. Trećinu također na Allahom put, trećinu bi ostavio za sebe, svoju porodicu i za daljnju trgovinu. Nakon što je sagrađena džamija, muslimani su, kako su bili pozivani na namaz? Kako su bili pozivani na namaz? Molim? Nisu bili pozivani, nego su kupljali određeno vrijeme i onda bi klanjali. Jednom je povedena rasprava o tome šta će im biti kao poziv na namaz. Neki su predložili da to bude rog, drugi su predložili da to bude bubanj, treći su predložili da to bude zvono, međutim, ništa od toga nije bilo prihvaćeno.
Abdullah ibn Zaid ibn Salabe usnio je san. Kaže, došao mi je u snu, pa sam čuo, odnosno vidio sam čovjeka kako nosi sa sobom trubu. Trubu, jer jevreji koriste tu trube. Trubu ili rog. Kaže, vidio sam kako nosi trubu, pa sam rekao, hoćeš li dati to da pozivam muslimana na namaz? Kaže, ne, nego ću te podučiti nečem ljepšim. Pa je rekao, Allah ekber, Allah ekber, ešheden la ilaha ila ešheden la, i tako dakle, do kraja ezana. Kaže, pa je Abdullah Osmanu je požurio Muhammedu sallallahu alaihi sallam i rekao mu šta je usnio. Pa je Muhammed sallallahu alaihi sallam pozvao Bilala i rekao Abdullah ibn Zaid, poduči ga onome što se vidio usnu. Pa je Bilal ustao i pozivao. A Omer je probudio se i požurio, kaže, Boži poslaniče, to sam, kaže, ja vidio usnu. Kaže, prestigao te Abdullah ibn Zaid, već me obavijesti. U drugoj predaji stoji, prestigla te je objava. Odnosno, u drugoj predaji stoji, prestigla te je objava, dakle, objavljeno mi je prije što se Omer stigao. Prije što si stigao da mi kažeš. Nema sumnje da postojanje džamije ili postojanje džemata, jer samo prisutstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i ashaba u Medini jeste imalo pozitivan utjecaj na okolinu. Čak i na koga? Na jevrije. Bilo je jevrija koji su primali islam na osnovu onoga što su znali iz svojih knjiga, odnosno na osnovu onoga što su čitali u Tevratu i na osnovu predskazanja ljudi koji su živjeli među njima. Merhavac. Ebu Hajeban je bio jedan od jevrija. Doselio se u Medinu. Prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I čekao je, boravio je među njima i pričaju jevrejska djeca kako je primio islam, kažu, nikoga nismo vidjeli da bolje upotpunjuje namaz, pet dnevnih namaza od njega. Klanjao je pet dnevnih namaza. Kad mu je došla, bio ugleda među njima, kad god bi, kaže, bila suša, odlazili bi kod njega i govorili bi, uči, odnosno mola Allaha za kišu, kaže, neću svojeg ne dadite sadaku na Allahovom putu, pa kaže, davali mu sadaku, a onda bi on digao ruke, kad ne bi ni spustio ruke, kiša je pala, Allah bi mu davao, odnosno Allah bi odgovarao na njegov dom. Ebu Hajbanu, kada je došla smrt, kaže on jevrejima, šta mislite, zašto sam se ja doselio kod vas? Nisam doselio ljubav prema vama, nego sam se doselio zato što sam čekao obećanog poslanika. Njegovo se vrijeme približilo. I ovi, pokazavajući na dječake, i ovi ako budu živjeli, doživjeći njegov dolazak. Nego ja vam preporučujem bogobojaznost, preporučujem da kad vam dođe, da ga prihvatite. Tako da su jevreji očekivali. Znali su, i znali su da će se pojaviti gdje? U Jesribu, odnosno u Medini. Da će se pojaviti u Medini. Jedan od njih je bio Abdullah ibn Selam. Abdullah ibn Selam je bio jedan od uglednih velikih učenjaka i rabina među jevrejima. Kaže, kad sam čuo za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, za njegovo svojstva, njegovo ime, njegovo vrijeme, znao sam da će se pojaviti u tom vremenu u kojem smo ga iščekivali. Bio sam na palu. Prođivo sam palu, dakle posjecao i granu. Ispod mene je, kaže, bila moja tetka po ocu Halida bint Harith. Kao što kod nas kažu Halida. Kaže, pa su povikali, eto Muhammeda, eto Muhammeda. A ja sam, kao što nikad u životu nisam, naglas rekao, Allahu ekber, Allahu ekber. Kaže, tetka moja, kaže, vallahi ti si, kaže, blenta, da se pojavio, kaže, Musa ibn Imran, ne bi, kaže, glasnije i radosnije to rekao. Toliko mi je bilo drago što su Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojavio. Kaže, pa sam se prikrao da vidim Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Shvatio sam, odnosno vidio sam znakove na njemu i rekao sam, da, tako me Allah, tu je Allahov poslanik. Onda sam potajno otišao, krijući svoj islam, odnosno prihvatio sam islam pred njim, krijući svoj islam, sakrio sam se. I rekao sam, Boži poslaniče, pozovi jevreje i upita ih za mene. Kaže, pa se okupili jevreji. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, šta mislite o Abdullah ibn Selam? Kaže, najbolji među nama, ugledni, sin uglednog. Dakle, čita loza uglednika.
Kaj pa je Abdullah, kaže pa Abdullah izašao i rekao, o skupino jevreja, vi znate da sam ja primio islam, bojte se Allaha, znate da je ovo Allahov poslanik, pa primite islam. Šta su rekli onda? Najgori, najgori lažov, sin lažova, sin lažova. Dakle, u trenutku, ne samo što mijenjaju istoriju, nego u trenutku mijenjaju ono što se desi u jednom, međusobno jednom sijelu. Među jevrejima koji su primili islam, bio je i Muhajriq. Muhajriq je također bio veliki rabin, veliki alim, bogat, imao je plantažu palmi. Kad došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dakle nakon izvjesnog vremena, po dolasku Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, rekao je jevrejima, sve ono što posjedujem ja od palmi, sve što posjedujem ja od palmi, kada poginem, pripada Muhammedu. Jevrej, kako? Jevrej, a pripada, ostavlja Muhammedu. I kaže, od sad objavljen svoj islam i otišao je kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a predostajala je bitka. Kaže, pa je ušao u bitku i poginuo Muhajrik, a sve ono što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posle davao sadaka ljudima, dakle, na Allahovom putu sadake, bilo je iz, šta? Iz njegovih bašči, od Muhajrika. Safija bintu Huyej, žena Allahovog poslanika, kaže, bila sam najdraže dijete svome ocu. Također voleo me moj amidža Ebu Jasir. Nikad ih, kaže, nisam vidjela, a da nisu, kaže, mene uzimali prije, odnosno davali sam prednost na svojim djecu, uvijek mene uzeli mimo ostale djece, u naručje. Kad je došao Allahov poslanik u Medinu, otišli su do Kuba. Kaj poranili su i nisu se vratili do sutradan dok nije zašlo sunce. Šta su gledali? Gledali su Allahovog poslanika. Kaže, vratili su se, ali kao slomljeni. Vratili su se kao slomljeni. Pa sam čula, kaže, moga amidžu Ebu Jasira, kako govori mom babi, kaže, šta misliš o njemu? Kaže, e, neam wallahi, innehu hu. Tako mi Allaha, jest baš je on. Jest baš je on. Kaže, pa šta kažeš? Kaže, opet, e, tako mi Allaha, neprijateljstvo do smrti. Znajući da je poslanik, a šta nagovještava? Nagovještava neprijateljstvo. Mržnja. Ljudi koji nikad nisu volili poslanike. Ljudi koji nikad nisu volili istinu. Šta su radili prije dolaska Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Prijetili su stanovnicima Medine, prijetili su mušricima, prijetili su Arapima, kad nam dođe poslanik, ubijat će vas, žešće što je ubijao narod Ada. Dakle, to je bio primjer među njima na osnovu onoga što se prezentuje kako je narod Ada ubijao onoga koga uhvati. Kaže, žešći ćemo biti nego što je bio narod Ada. Ali kad se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojavio, prvi koji su ne vjerovali u njega nakon mušnika, bili su Jevreji. I pored tog znanja koje im je bilo objavljeno, odnosno spušteno ili zapisano u Tevratu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem doživio je mnogo neugodnosti od Jevreja. Mnogo puta su dolazili i smijavali se, postavljali su pitanja, smatrajući da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem neće znati odgovoriti. Nisu oni htjeli s time tražiti nauku, jer nauka je kod njih bila. Nauka je kod njih bila. Nije to narod zaostao, narod civilizacije. Dakle, imali su svoju kulturu, imali svoju vjeru, imali svoju kulturu, imali su svoju civilizaciju itd. Bili su učevniji, odnosno učeniji od svih pagana. Nisu nazivali stanovnicima, odnosno pripadnicima džahilijeta, nisu se nazivali kako? El-Kitab, sjedbenici, knjige, i to kakve knjige? Božanske knjige. Ali i pored toga, dolazili su kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, šta? Da bi njega osramotili, da bi svojim pitanjima njega onemogućili, odnosno, kako se kod nas to kaže, da ga osramote pitanjima. Jednom prilatku su došli kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i rekli, Muhammede, hoćemo da te pitamo, normalno nisu rekli Allahu poslaniče. Rekli su, Muhammede, hoćemo da te pitamo nekoliko pitanja. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, pitajte šta god hoćete. Reci nam zašto, kaže, dijete liči na svoju majku, ako znamo da dijete pripada ocu, odnosno da je od očevi spermi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, znate li vi da je čovjekova sjemenka bijela i gusta.
a da je ženina sjemenka žuta i rastezljiva? Kažu da. Kaže, bilo koja da prestigne onu drugu, dijete liči na onoga ili onoga roditelja. To jest, ako muška prevlada žensku, dakle žensko jajašce, dijete liči na oca, a suprotno liči na majku. Reci nam kakav je tvoj san, kako spavaš? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, vi znate kako spava onaj o kome pitate. To jest, šta je time htio reći? Znate kako spavaju ko? Vjerovjesnici, poslanici kako spavaju. Kaže, moje oči su zatvorene, a srce mi je budno. Pa su prihvatili, dakle, prihvatili su i prvi i drugi odgovor. Zatim su ga upitali, šta je to ruh? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, znate li za Džibrila, to je onaj koji mi dolazi. Dakle, to je ruh, ruh al-Kudus. Kažu, da, ali Muhammede, on je naš neprijatelj. On je naš neprijatelj. On je melek koji dolazi sa žestinom i dolazi sa prosipanjem krvi. A da nije toga, mi bi te slijedili. Dakle, da ne postoji Džibril, mi bi te slijedili. To je sad jedna od njihovih obrazloženja. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوًا لِجِبْرِيلَ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ. Reci, onaj koji je bio neprijatelj Džibrilu, Allah ga je spustio na tvoje srce. مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ وَهُدًى وَبُشْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. Da je potvrdio ono što je ispred tebe, dakle što je da potvrdio Tevrat i Inđil, i kao uputu i lijepu obavijest za vjernike. Jer mi smo smatrali, odnosno mi smatrali vjerujemo Džibrila kao donosioca objave. A u suštini, jeste i Džibril alejhiselam taj koji donosi šta? Donosi smrtnost. Jer kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kretao u pohode, vi ćete inšala pohode na Bedru, šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekru? Kaže, Ebu Bekre, nećemo biti poniženi. Evo, kaže, Džibrila vodi konja za uzde. Dakle, Džibril se pripremio i sukao sablju i krenuo je na mušrike. Kaže, neće nas Allah poniziti. Molim? Sura Bekare od 100. do 102. ajeta. Komu je stao na put? Ebu Džehl kaže, kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bila objavljena, وَعَلَيْهَا تِسَةَ عَشَرَ, nad njim dije 19 melika. Kaže, Allahu neprijatelj, ja ću, kaže, jednom rukom uzeti 5, drugom 5, a vi, kaže, ostali savladajte 9. A vi ostali i savladajte 9. Toliko se uzdizao Ebu Džehl. A vi ćete šta bi se desni, čalno, pici nebed. Jevrejima nije odgovaralo to što su Hazređ i Evs spojeni, što su pobratimljeni sa muhađirima. Nije im pasalo to što postoji jedna jaka zajednica predislamskih Arapa koji njima nisu odgovarali, jel tada kao raštorkani, a ne sada kao zajednica. Trudili su se da iskoriste svaku priliku da ih zavadi. Šes ibn Kajs jednom je prilikom naišao pored Evsa i Hazređa. Razgovarali, dakle, bili su zajedno ashabi iz jednog i drugog plemena. Kaže, pa ih je posjetio na Jevm Bu'ath. Jevm Bu'ath, dan Bu'atha, ili neslaganje između Evsa i Hazređa u džahilijetu. Ili, da lakše iskontakte, Bu'as. To je dan bio kad se Hazređ i Evs pobili, odnosno zaratovali, pa je Hazređ pobjedio Evs. Iz Hazređa su poginuli određeni ljudi, uglednici, iz Evsa su poginuli također uglednici. To je bilo u džahilijet prije što je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, on je bacio tu smutnju i izvukao se. A onda su Hazređ povikali oružje, oružje. Evs su povikali oružje, oružje. Šta su htjeli? Ponovno da se biju. Jer uzavrla je krv. Onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čuo i kaže, zar se svađate, a ja sam među vama? Pa ih opomenuo, odnosno, opomenuo je, posjetio na bogobojaznost, posjetio ih na onaj svijet, posjetio ih na bratstvo, posjetio ih na ljubav u islamu. Pa su, kaže, jedni bacili oružje, jedni drugi je počeli grlit i plakat, kajući se za ono što im se desilo. Jevreji nisu ostavljali, dakle, ni muslimane, nisu ostavljali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem,
nisu ostavljali ni jednog trenutka, a da nisu bacivali smut. Kad god im se ukazala prilika, čak i Venu Nadr, pokušao su Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da ubiju, pominjat ću mi šala i taj događaj, i nadam se da ste ga nekad čuli, nisu nikad propuštali priliku da omalovažavaju muslimane. Znate i priliku, odnosno znate i slučaj kad su skinuli odjeću sa muslimanke i tako dalje. Dakle, svi događaji ukazuju na to da su oni najveći neprijatelji bili i ostali. Najveći neprijatelji su bili i ostali. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ali Muhammad. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد الأكرم ثم ما بعد. مدينة بيلا بودروشي غروزنسي odnosno ljudi su često bolivali od groznice. Kad su se ashabi naselili u Medini, dolaskom iz Mekke, veliki broj, većina njih obolili se od groznice. Jednom prilikom Aisha je ušla kod kod Ebu Bekra, svog oca, kaže: babo, kako se osjećaš? Kaže: svako će se probuditi u svojoj, odnosno svako će osvanuti u svojoj porodici, a smrt mu je bliža od Kajševa na njegovim nanulama. Dakle, od bolova spjevao je taj stih kako bi ukazao na tegobe koje su podnosili. Također sa njim je ležao bolestan Bilal, Habeši i mnogi drugi ashab. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je vidio se ashabe oslabili, da ih je medinska klima oslabila. I stvarno ima razlike između mekanske i medinske klime i kad tamo je bilo koje godišnje doba, primijeti se da je Medina mnogo svježija, da je mnogo hladnija, navečer posebno. Tako dalje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je zamolio Allaha subhanahu wa ta'ala pa kaže: gospodaru, učini nam Medinu li voljenom kao što si nam učinio i Meku ili još više. Dakle, učini nam Medinu da je volimo, više nego što volimo Meku. Učini beričeta u našoj pregršti, u našem savu, dakle u mjeri, odnosno u žitarca, odnosno u hrani koju su oni koristili. I izbaci, odnosno prenesi ovu groznicu u dolinu Džuhfe. Područje nedaleko, odnosno nekoliko udaljeno od Medine, to jeste da se ne obolijeva, odnosno da ashabi ne bi osjećali slabost, ne bi obolijevali od groznice. Kada se desila hidža? Istorija, dakle, hidže. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i u Mekki u tog poslanstva boravio koliko? 13 godina. Kaže se, na osnovu istorije, da je u Medin došao u ponedjeljak 12. Rebjul Evala. Međutim, neki to miješaju sa njegovim rođenjem sallallahu alejhi ve sellem. Kaj je rođen u ponedjeljak 12. Rebjul Evala. Dakle, miješaju to sa njegovim rođenjem sallallahu alejhi ve sellem. Kad su muslimani ojačali, kad se uspostavila islamska država u Medini i nije ostalo u Medini osim mala nekolicina munafika koji nisu primili islam, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije se zadržao na tome da muslimani ostanu u Medini, jer bez proširenja ili bez ikakvog utjecaja, nego je šta? Upravo to. Planirao je kako da izađe dava iz Medine na arapski poluotok i dalje. Sallallahu alejhi ve sellem. Tome su prethodile neke bitke, odnosno neki pohod. Prva bitka koja se desila u islamu jeste bitka na Vedanu. Bitka na... Ovo ćete biti pitani u ispitu. Bitka na... Vedanu. Ovo je sallallahu alejhi ve sellem krenuo, došao do Vedana, htio je da napadne Kurejšije i Benu Dhamre. Međutim, Benu Dhamre su sklopili sporazum, tako da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu i nije ih napao, to jest ni ove, niti Kurejšije. Drugi pohod
jeste slanje izvidnice pod vodstvom Ubejde ibn Harisa. Ubejde ibn Haris ibn Abdul Muttalib je bio poslan od strane Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem takođe da prati Kurejši, odnosno Kurejševičku karavanu. I tada su prvi put muslimani napali na Kurejšije. Pa je Sa'd ibn Ebi Vekas ispalio prvu strelu islama. Sa'd ibn Ebi Vekas ispalio prvu strelu. Sa'd ibn Ebi Vekas ispalio prvu strelu u islamu. Međutim, do neke žešće bitke nije došlo. Razišli su se jedni i drugi. Treći pohod je bila izvidnica pod vodstvom Hamze prema mjestu zvano Sejful Bahr. Sejful Bahr. U toj bitci nije učestvovao ni jedan ensari, nek samo muhadžiri. Tu su našli 300 konjanika iz Mekije. Međutim, nije došlo do žešće borbe i razišli su se. Junačino, čiji si ti junačino? Jesi li ti vlahovljak? Četvrta bitka je bila bitka na Buvatu. Bitka na Buvatu. Buvat. Ne, ja ću vam u pitanju spomenuti 5 bitki. I onda ću reći spomenite vi još 5. Sad koje vi ćete naučiti? Desla se u Rabiju Levelu. Također imali su za cilj da napadnu Kurejšije. Ali do bitke opet nije došlo. Peta bitka je bila Gazvetul Ušejre. Odnosno, peti pohod, slobodno recite, jer nije dolazilo do bitki neki veći, nego jednostavno, može neko reći, pa da bi su gubili vrijeme, išli nisu ih ubijali, tako je. Ne, nego šta su time htjeli? Htjeli su im dati na znanje da postoji, to jest, pratio mi vas, samo vi hodajte po otokom, doći i vaš vakat, kao što se desi na Bedru, ali da znate da više niste slobodni kao što ste nekad bili. To jest, postoji islamska država, postoje musliman, musliman vas prati. Dakle, to je bio cilj i svih pohoda koje je Muhammed s.a.v. slao i svih izvidnica. I svako od njih se je pojavio, dakle, videli su jedne druge i tako dalje, dali su im na znanje, to jest malo su im ulili straha, onda bi se povukli, da bi tako nije dolazilo. Reci, digao se ruku nešto. Kako se zove ovaj peti pohod? Gdje je bio? Bitka na, u Šejri. Pohod na u Šejri. Šesti pohod ili izvidnica je bila pod vodstvom Sa'da ibn Ebi Vekasa. Također nije se desilo ništa od borbe, odnosno nisu ubijali nikoga. Sedmi pohod je bio na Safevanu. Safevan. Razlog je tome bio što je Kurz ibn Džabir napao na Medinu, pokrao medinsku stoku, a onda je Muhammed s.a.v. pripremio ljude kao potjernicu, krenuli su prema, dakle, Safevanu, ali ga nisu stigli, nisu vratili svoju stoku. Osmi pohod je bio pod vodstvom, odnosno, izvinite, pod vodstvom Abdullaha ibn Džahša. Ibn Džahš. Abdullah ibn Džahš sa svojom izvidnicom je krenuo u mjesecu Ređep. Šta je mjesec Ređep? Jedan od svetih mjeseci. Abdullah ibn Džahš u tom pohodu je ubio nekolicinu mušlika, odzeo im je, odnosno uzeo je plijen
i vratio se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ja vam nisam naredio da nekoga ubijate u svetim mjesecima." Pa je zatim ostavio ono što su zaplijenili i one što su zarobili. Bila su dvojica zarobljenika. I niko ništa od toga nije uzimao. Abdullah ibn Džahš i oni koji sa njim krenuli mislili su da su propali. Zašto? Jer se borili u svetim mjesecima. Kurejši su to iskoristili da šta? Proširi vijest kako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne poštuje svete mjesece, niti njegove ashabi, kako se bore u svetim mjesecima. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala odgovara objavom jednima i drugima, to je dajući muslimanima na znanje šta se desilo, odgovarajući nevjernicima, kaže: "Pitaju te o svetim mjesecima, reci borba u njima, u borbi u njima, reci borba u njima je veliki grijeh, ali sprečavanje Allahovog puta i nevjerovanje u njega i sprečavanje dolaska Mešhidul Haramu i istjerivanje njegovih stanovnika od toga je veće kod Allaha." Dakle, širenje, molim? Koji je? 217. sure Bekare. Dakle, sve ono što su Kurejšije radile, od kufra, širka, sprečavanja ljudi da dođu u Mešhidul Haram, istjerivanja stanovnika Mekke, je bilo gore kod Allaha subhanahu wa ta'ala od toga što su muslimani napali mušrike pa ih ubili u svetim mjesecima. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wal fitnatu akbaru min al-qatl." Smutnja je gora, odnosno veća od ubijanja. Veća je od ubijanja. Skrećeš u desno, ha? Allah subhanahu wa ta'ala odgovarajući opet mušicima kaže: "Ula izanu ne uhvatilu nekom hata jer uddu komandini kum nisa ta'u." Oni se neće prestati boriti protiv vas sve dok se ne odvrati od vaše vjeri ako to budu mogli. Što znači da njima ukazana prilika da se ubijaju, oni vas ubijali. Šta su radili predislamski Arabi? Pagani, šta su radili? Kad bi došli sveti mjeseci i ako bi oni imali za namjeru da se bore, odgađali bi svete mjesece, prebacivali bi Ređe, prebacivali bi Muharrem, Zulhijje, prebacivali bi druge mjesece, ovi bi se borili, pa je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: "Inne manasiju zijadetu fil kufr." To je odgađanje ili prebacivanje mjeseca je još samo povećavanje kufra. Tako da je Allah subhanahu wa ta'ala odbio njihove tvrdnje, a nakon toga je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, podijelio je plijen. Koliko smo nabrojali bitki? 8. Zapam. Pohoda. Međutim, najveća do tada bitka nije se desila sve dok Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije čuo kako je Ebu Sufjan krenuo iz Šama na domak Medine prema Meki sa trgovačkom karavanom. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je postakao ashabe. Međutim, nije učinio taj pohod, odnosno na bedr, nije učinio obaveznim, nije učinio vađibom, nego ga je ostavio izbornom stvar svakog muslimana. Koliko je krenula muslimana na bedr? 300? Koliko? 313 317? Zavisno od predaja. Dakle, neki predaja stoji 317, 315, 313. Uglavnom, nešto malo više od 300 ih je krenulo na Bedr. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije krenuo na Bedr bez priprema, nego šta? Pitao je Ensarije za mišljenje. Jer Ensarije kad su davali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem priseku u Mekki, rekli su mu šta? Čuvat ćemo te kad dođeš u Medinu. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem htio da potvrdi, a oni su rekli: "Boži poslaniče, slijedimo te i u dobru i u zlu." Dakle, dali su mu svoju podršku i u samoj bitci na Bedru. Zatim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se povratio ostalim ashabima, pripremajući i sakupljajući ih na bitku, dok sa druge strane pripremali se velikani Kurejšija. Jer Ebu Sufjan je poslao glasnika u Meku i on je došao sad poderan, izgreban, prišćući, odnosno galameći: "Muhammed vam je napao karavan." A Muhammed sam još nije napao karavan. Napao vam je Muhammed karavan da bi se Kurejšije počele spremati. Među njima su bili najpoznatiji Utbe ibn Rabija, Šejbe ibn Rabija, dakle braća, Ebul Buhtari, Hakim ibn Hizam, Novel ibn Huvejli, Haris ibn Amir, Ebu Džehl,
i mnogi drugi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ashabima tom prilikom kaže: evo Meki, poslala vam je svoja crijeva i svog stomaka. Evo Meki, poslala vam je crijeva, dakle poslala ono što je iz njene crijeva, iz njene utrobe. Zašto? Jer su bili glavešine i vođe kufra. Šta je značilo njihovo ubijanje? To jest, ako bude oni ubijeni, šta je to značilo? Jer kad pobiješ vodstvo kufra, ne ostaje, šta? Ni sljedbenicima mogućnost da nastave. Jer uglavnom, kad bude ubijen vođa, rat jenjava, povlači se vojska, i nema i vođe, nema ko će im narediti, nema onoga na koja će se ugledati. Zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: evo Meka vam šalje, dakle ono što iz njene utrobe. Ebu Sufjan je pokušao, Ebu Sufjan je odbranio, odnosno zaštitio je, zaobišao je Bedr, zaštitio je karavanu i u susretu sa Kurejšijama kaže: vrate se, karavana je spašena, nema potrebe za bitkom i tako dalje. Međutim, Ebu Džehl kaže: nemojte njega slušati, nego ići ćemo na Bedr, odsvirat ćemo, napit ćemo se, pobit ćemo muslimana i vratit ćemo se. Jer su oni svake godine se sastajali na Bedru, imali su svoju proslavu. Dakle, imali su jedno svoje vašere, koji kod nas. Tako isto kod nas. Vašere svake godine. Pijanke, otvorenja džamije, maša Allah, te barak rahman, šator se razapne, pjevaljka došla, cingil, mingil, violina, tamburca i to udri. Na otvorenju džamija. Kaže, slušali su četnici ili ustaše džamije, pa nije ni čudo. Kad su na njenom otvorenju pjevala Sena iz Kalesije, šta ja znam, kalesijski zvuci i njima slično. Nije ništa što je srušena takva džamija. Dakle, Ebu Džehl nije prihvatio teoriju Ebu Sufjana, nego je rekao: nastavit ćemo, pa ćemo doći do Bedra i učinit ćemo ono što je već planirao. Kurejšije se spustili do Adve, dok su muslimani zastali na Bedru. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je izabrao jedno mjesto. Međutim, Habab ibn Munzir kaže: Allahov poslaniče, je li to mjesto po objaviti došlo? Kaže: ne, nego je to samo, kaže, rat i spletka. To jest, onaj koji spletni u ratu da se pripremi, ja kad smatram da je ovo mjesto bolje. Kaže: ako ćeš mene pitati, Boži poslaniče, približit ćeš se bliže izvorima, jer kad dođu on neće imati odakle da se napoje, pa će i biti lakše savladati na ovoj žegi. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: molim? Habab ibn Munzir. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslušao Hababa ibn Munzira. Kad se susrele dvije skupine, Esved ibn Abdul Esed, Esved ibn Abdul Esed je bio jedan od Kurejšija, lošeg čovjek, loše naravi, lošeg morala, ko što bi kod nas rekli plaho pogan, izašao izazivajući muslimane. Izašao izazivajući muslimane. Međutim, kome je izašao u susret? Molim? Bila. Hamza. Izašao mu je Hamza. I kaže, Hamza nije ni oklivao nimalo, nego ga je na licu mjesta sasuo sabljom. Allah subhanahu wa ta'ala ga je ponizio zbog njegovog kibura. Jer izašao je pred 300 ashaba, misleći da će ga njegova 1000 spasiti. Međutim, Hamza je izašao na dvoboj sa njim, istog trenutka ga je sasuo. Nakon njega izašli su Utbe i njegov brat Šejbe, ibn Rabija, dakle sinovi od Rabije, i njegov sin, dakle od Šejbe, Velid ibn Utbe. Pa su rekli: ko će se sa nama boriti, to jest ko će sa nama izaći na dvoboj. Izašla su tri momka između Ansarija. Pa su pitali: ko ste vi? Kaže: mi smo skupina Ansarija. Kaže: vratite se, mi nemamo kaj potrebe sa vama da se borimo. Vratite se, nemamo potrebe sa vama da se borimo. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ustani Ubejde, ustani Hamza i ustani Alija. Dakle, poslao je Ubejde ibn Džeraha, ibn Hartha i Hamzu i Aliju da, dakle, na dvoboj sa ovom trojicom. Hamza je ubio Šejbu, Alija je ubio Velida ibn Utbu, dok Ubejde je napao na Utbu, ali kod susreta sablji jedan drugog su udarili, pa su pali. Onda su Hamza i Alija pritičali, dokrajčili su Utbu, a ovoga su vratili, međutim, preselio je kasnije, dakle nije preživio. Alija je ubio koga?
Hamza je ubio Šejbu, Ali je ubio Velida. Nakon ova dva dvoboja susrele se grupe. Pa su muslimani ubijali, dakle, ne ostavljajući nikoga. Koliko je poginulo među mušicima? 70 mušika je poginulo. Među muslimanima 23. Među muslimanima 23. Shodno predajama, neki će reći da je među muslimanima poginulo nešto oko 13, 14, 15. Međutim, kod Ibn Hišama stoji, spominje se 23 poginulih među muslimanima. Koliko mušika? Molim. Mušika? 70. Koliko je bila mušika druge strane ukupno? Oko 1000. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izdvojio se iz bitke, digao ruke prema Allahu subhanahu wa ta'ala i molio: "Gospodaru moj, ako danas bude uništena ova skupina, niko te više obožavati neće." Pa Ebu Bekr rekao: "Allahov vjerovješniče, nakon ove dove tvoga gospodara, Allah će ti ispuniti svoje obećanje." Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Raduj se Ebu Bekre, evo, kaže, Allahove pomoći, došao je, kaže, Džibril, vodeći konja za svoje uzde iz tog i tog pravca." Pa je pokazao, dakle, da dolazi Džibril. Prvi od muslimana koji je pao jeste bio Mihdža. Mihdža, bizantijski, odnosno bizantijac koji je primio islam, sluga Omera ibn Hataba, je bio prvi šehid koji je pao. Mihdža. Zatim je poginuo Harsa ibn Suraka. Harsa ibn Suraka. Još neki od ashaba. Auf ibn Haris je došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "Boži poslaniče, čemu se smije gospodar svome robu?" Kaže: "Smije se tome da čovjek u borbi ubode svoga neprijatelja prstom." Kaj je pa izašao, pa je bo neprijatelj prstom i ubijao je sabljama dok nije bio ubijen. Bilo mu je drago, izigravao se sa mušicima, to je bo je prstom i bo je sabljama. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzeo šaku prašine, pa je bacio prema mušicima i rekao: "Šahed u džuh." To je izokrenula vam se lica. Onda su izgubili svi vid, odnosno osjetili su bol u očima oni do kojih je doprla prašina, pa su ih muslimani lakše i ubijali, kasnije zarobljavali. Abdurrahman ibn Auf pripovijeda da je između ostalog zaplijenio nekoliko kožica. Dakle, kože koje su bila razvacane, zaplijenio ih. Kaže, vidio ga je Umeje ibn Halep. Kaže njemu, to jest Umeje: "Zar su te Abdurrahmane preče?" U stvari zvao ga je Abdu Amr. Ovaj mu se nije odgovarao, ono nije mu se okretao. Pa ga je pozvao po imenu za koje su njih dvojica dogovorili. To jest, kada je primio Abdurrahman ibn Auf islam, zvao se prije toga Abd Amr. Nakon primanja islama on kaže Umeji: "Nemoj me više zvat Abd Amr, nego zove me Abdurrahman." Kaže: "Ja ne znam šta je to Rahman. Ja ne znam šta je Rahman. Ne znam šta je milostivi." Pa smo se, kaže, dogovorili da me zove Abdulillah, rob Boga. Ne rob Allahu, nego rob Boga. El ilah, Bog. Kaže, pa me je nazvao Abdamirom, ja se nisam krenuo. Pa se sjetio i kaže: "Abdulillah, zar su ti preže kožice nego ja?" Kaže, pa je bacio kožice i rekao: "Hodi vam, pa ću te povesti." Poveo je Umeju ibn Halefa, a Umeju ibn Halef je vodio svog sina Aliju. Dakle, Umeju ibn Halef je imao sina Aliju. Kaže, pa sam ga poveo s ciljem da ga zaštiti. To jest da ga ne ubi musliman. I kaže, išao sam tako sa njima dvojicom, kada se, kaže, ugledao Bilal ibn Rabah. Kaže, Umeje ibn Halef, glava kufra u Mekki. A vi znate šta je Umeje ibn Halef radio Bilalu?
tolko mučio ga, biče ovoga, stavljao ga u pustinu, zapinjao ga na pijesak, na, top, na vrućinu, stavljao kamen na njega, pa stavljao on prsima, na, na prsa i naglava tako ponižavao ga. I kaže, glava kufra, kaže, Abdurrahman ibn Hauf, kaže, ima moju zaštu, pusti, ima moju zaštu. Kaže, Bilal, kaj neće, kaže, se spasiti, neće kaj nija spasiti ako bude on spašen. Ja se neću spasiti ako bude on spašen. I kaže, Bilal je povikao na ashave, ashave, ashabi, u stvari, jel, prijatelji, evo, Umej ibn Halefa, glave kufra, kaže, pa su počeli da udaraju po njemu i po njegovom sinu. Vidio sam, kaže, kako su osjekli nogu njegovom sinu, a on je, kaže, vrisnu vrisku koju da taj u životu nisam čuo. Pa su, kaže, nastav udarajuće, ja sam kaj vidjeti stradat. I onda sam se okrenuo, e, kaže, moj Bilal odrši, kaže, moje košce, ode, kaže, Umej ibn Halefa. Dakle, nije spasio ni ono, ni ono. Nego ova dvoje otišla. Pa su ubili Umej ibn Halefa. Ebu Džehl. Ebu Džehl, kako je on poginuo? Ubili ga invalidi. Prvi koji je udario Ebu Džehla sabljom je bio Muaz ibn Amr. Ja sam rekao kako je poginuo, znači da se ga ubili. Prvi koji ga je udario bio je Muaz ibn Amr. Ibn Džamuh. Jer pitali su Allahov poslanika, pitali su slabe, ko je taj? Jer znali su da je bio najveći neprijatelj Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su pokazali i onda su izašli. Izašli su, ali ga nije ubio. Zatim je prišao Muawiz ibn Afra. Pa ga je dokrajačio i spustio ga na zemlju. Dakle, drugim udarcom spustio ga je na zemlju. Ali ostala je u njemu duša. Još uvijek disao. Pa kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao potražite Ebu Džehla među ubijenima, Abdullah ibn Mesud je prišao i vidio ga, a on je još uvijek disao. Pa Abdullah ibn Mesud stavio nogu na glavu i zniješio mu je. Zašto Abdullah ibn Mesud? Abdullah ibn Mesud je bio sitan. Bio je sitnog rasta. Mrk, odnosno crn, imao je tanke nožice. Kad se ashab njega vidio na jednom drugom, smijali se. Kaže Allah, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, smijete se nogama koji su na Allahovoj vazi, odnosno vagi, teži od brda Uhud. Al džavi, pored njegove te, dakle, građe, sitne građe tijela, zniječio mu je glavu i ubio ga. To jest, malehan čovjek je ponizio tadašnjeg velikana i uglednika među svojim narodom. Tako da je završio je Allahov neprijatelj Ebu Džehl. Zatim je Abdullah ibn Mesud osjekao njegovu glavu, donio Allahov poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, i rekao, Allahov poslaniče, ovo je glava Allahovog neprijatelja Ebu Džehla. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahillazi la ilaha illahu. Tako mi Allaha, mimo kojeg drugog božanstva nema, koji istinu zaslužuje ibadet. I to je, kaže, bio Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem čista kletva kojom se zaklinjao, pa onda reče: Na'am, wallahillazi la ilaha gajru. Kaj tako mi, da, tako mi Allaha, osim kojeg drugog božanstva nema. Onda je bacio njegovu glavu i zahvalio se Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedna od čudnih i poučnih i lijepih priča je bila priča o Ukaši. Ukaša ibn Muhsin nije imao sablje. Krenuo je u pohod, bio izborni pohod, rekli smo da Bedr nije bio obaveza nikome, ali Ukaša je krenuo, nije imao sa svojom oružje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mu je dao gran, komad drveta. Dao mu je komad drveta i onda rekao, bori se sa ovim ovu kaša, kad ga je uzeo od Allahovog poslanika, Allah mu je učinio pravom, dugom i ispravnom sabljom. Dakle, Allah mu je stvorio u ruci sablju. Jedna od mudžiza Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Bila je široka, bila je, kaže, bijelja od samog željeza, pa je sa njom ubijao sve dok Allah nije podario muslimanima pobjedu. Sablja se zvala El-Aun. El-Aun u arapskom znači pomoć. Po čemu je Ukaša poznat? Kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: u džennet će ući 70.000 od mog umeta sa licima poput mjeseca, poput punog mjeseca u čistoj noći. Kaže, Allahu poslaniče, moli Allaha da me učini od njih. Kaže, ente minhum. On se sve reče, kaže, ente minhum, ti si od njih. Jedan od
A sahaba reče, Boži poslanik, gdje moli za mene? Kaže, prestigo te od kaša. Prestigo te od kaša. Dakle, nije zaman spomenuti hadise. Zašto? To znači da uvijek treba žurtu hajru. U Sariju ne fil hajra. I žurili su u činjenju dobrih dijela. I čovjek treba uvijek žurt, treba biti prvak, treba prednjačiti u činjenju dobrih dijela. Šta su radili sa ubijenima Kurejšijama na Bedru? Jesu izljubili čelo fino i pomilovali po glavama, onda i uz vijence i cvijeće ispod? Nisu. Pomislio se da je naredio da se svi zgrnu u zajedničku grobnicu, a onda prosuo po njima prašinu. Samo jednog čovjeka nisu mogli da pomire s njegovog mjesta. A to je bio Umeyje ibn Halef. Ono što ga Abdurrahman pokušao spasi. Umeyje ibn Halef se napuho. Napuho i stomak mu je popunio njegov, dakle, oklop i smrdio je tako da mu niko nije mogao da priđe. Onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio da samo baci prašinu na njega, da ga zakopaju, da se ne širi njegov smrad. I tako su bili ponižene vođe kufra među onima koji se borili čitav život protiv islama, punih 13 godina u Mekki, a i nakon toga pokušali su da nastavi svoju borbu protiv Allaha i njegove vjere. Bitka na Bedru je pouka za svakoga onoga koji nema strpljenja i gubi nadu Allahu milost. Bitka na Bedru je pouka za svakoga onoga koji se protivi Allahu, njegovom poslaniku i njegovoj vjeri. Bitka na Bedru je pouka za svakoga čovjeka koji ima nadu Allaha, a to jest da Allahova pomoć stiže. Islam je vjera koja će jedina ostati na ovom svijetu. Sve dok Allah subhanahu wa ta'ala ne pošalje vjetar koji će ukloniti duše vjernika, a onda na zemlji neće ostati niko da kaže Allah, Allah. Bitka na Bedru je velika pouka. Da svakome ukaže da će doći taj trenutak pobjedi. A to jest da Allah subhanahu wa ta'ala neće pustiti ovaj umet. Muslimani pate. Muslimani su izloženi ugnjetavanju, ubijanju, protjerivanju, ponižavanju i tako dalje, ali bitka na Bedru poručuje, to jeste, da zajedno u safovima, zajedno jedni pored drugih, ako budu se borili na Allahovom putu, da će Allah ovu vjeru ponovo uzdići, da se Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, da nas učini od onih koji štite njegovu vjeru. Usallahu ala sayyidina wa nabina Muhammed, wa ala ali Muhammed. Koja je deseta bitka na Hendiku? Poistina. Imamo još jednu knjigu, imamo još dvije knjige. Još dvije? Završili smo dvije, imamo još dvije. To je u jednu po dvije? Molim. U jednom da će tabu po dvije knjige. Dobro, ja to vam prepričam. Ne vjerujem da ste napisali 10 stranice.